Obično smo čuli za Mojsijevu pesmu, ali za Devorinu pesmu pa i ne čuje se baš, jer Bože moj, ona je žena, a žena treba da ćuti. U taj dan peva Devora sa Varakom. Znači, ovo je pesma koju Devora peva sa Varakom. Kaže, i narod bi voljan da se bori. Da li si ti, druže moj, voljan da se boriš za kraljevstvo nebesko? Ili nisi veran u malom, ne svedočiš komši, drugarici, zato što će misliti da si sektaš, pa ti Bog ne daje ni više od toga. Nisi veran u malom, neće ti Bog dati ni veće od toga. A ti se moliš za veće, ne znam, mislim kako misliš da preskočiš taj stepenik. Ali šta ja želim da pokažem? Slušaj ovo. Nemoćni bejahu vođi Izraelja. Nemoćni, dok se ja, Devora, ne podigoh. Dok se kao majka Izraelju ne podigoh. Što je ova umišljena, kako to jedna žena misli za sebe. Nemoćni bejahu vođi Izraelja, odnosno poglavari, nemoćni dok se ja, Devora, ne podigoh. Ali ova umišljena. Srce moje sa vojvodama izraelskim, s junacima koji rado u boj lete. Moje srce je ovdje. Vidi, ja se za ove molim. Za junake koji rado u boj lete. Ne za ove mlohave po crkvama što samo pevaju pesmice. Nego za ove, za junake što rado u boj lete. Gospod mi pobedu nad junacima dade. Zamisli žena je, zamisli nje, bre, što je umišljena. Gospod mi pobedu nad junacima dade. Molim vas ljudi, čitajte ovu pesmu, znači to vam je knjiga o sudijama, 5. poglavlje. Pa da znate, bre, šta Bog misli o ženama. A slušaj ovo. Silan bi napor srdaca ili srca. Znači ti ideš srcem da osvojiš Božje kraljevstvo. Jel daješ ti srce Bogu? Jel ti je stalo do toga da se širi kraljevstvo nebesko? Jel ti je stalo do toga šta ćeš jesti piti? Ovdje kaže, Zavulon je narod koji se sa smrću ponaje. Se boriš ti sa smrću, ali ideš u rat. Pa ne, ja bi da mi bude udobno. S neba boj se bio. Slušaj ti ove reči. Gazi ih ti, dušo moja, gazi sinove junačke. Ovdje se misli na protivnika. Jedna žena ovo kaže. U Starom Zavetu, ljudi, čitajte Bibliju da budete oslobođeni. A slušaj ovo. Blagoslovena među ženama Jailja. Opa, vid, nije samo ova majka Marija, devica, kako je već kraljica neba. Blagoslovena među ženama Jailja. Blagoslovena među ženama. Levom rukom za kolac se maši, a desnom za malj kovački i udari sisaru, glavu mu razmrska. Pobedi ga i slepe mu oči probi. Slušaj, slepe mu oči probi. Aha, morat ću očitati u zajednici ovo ženama. Mada je moja zajednica ok što se toga tiče. Evo ljudi, ovo je prelepo nešto, čitajte.